med? Kakva je to dužina? Med lazim je dužina u Kur'anu kada u jednoj riječi dođe med iznad drugog samoglasnika, a poslije njega teži, a ova dužina obavezna treća dužina. Bravo. Zahra, reci nam ti, kakav je to med li? Med li je dužina u Kur'anu koja će biti kada stajemo u sredini ili na kraju ajeta. Kad stajemo u sredini ili na kraju ajeta, kao predstavljeno slovo nam dođe je ili je sa sukunom, jer ćemo učiti kao drugi samoglasnik i, a pa kao drugi samoglasnik. Bravo. Ena, a gdje nam ti reci koja to još dužina u Kur'anu mora trajati 4 dužine? Med mutasif. Šta je to med mutasif? Med mutasif je dužina u Kur'anu koja će biti kada dođe med iznad drugog samoglasnika, a poslije njega hemze. Ta dužina obavezno mora trajati 4 dužine. Bravo, Ena. Ajde, nećemo više na medove, ali ćemo ići na idgame. Uzet ćemo Akima da nam to kaže. Akime, idgam mea gunne. Šta je to idgam mea gunne? Idgam mea gunne je kuransko pravilo koje će biti kada ne sakinu, temin, eni, nun, dođe prije harfova j, m, n, v, tada dolazi do nepopravnog klapa. Bravo, Akime. Gdje nam ti, Ifete, reci ikla. Kakav je to med? Iklab je kuransko pravilo koje će biti kada dođe n sa sukunom ili tenvin, en i nun prije harfa b, tada nun učimo kroz nos kao m sa drždijom. Bravo. Bravo. Daj nam ti, dajde mikrofon, Siha, reci nam ti šta je to idgam, mislaj, koji je to idgam? Idgam mislaj je kuranska dužina. Nije dužina, to je idgam. Kuransko pravilo koje će biti kada dođe mi sa sukunom. Bilo koje slovo? Bilo koje slovo sa sukunom, a poslije njega to isto slovo sa drugim znakom, tada dolazi do potpunog uklapanja. Ajla, a koji je to idgam mislej meagune? Idgam mislej meagune će biti kad dođe m sa sukunom, a poslije njega m sa bilo kojim drugom znakom, tada dolazi do nepotpunog uklapanja. Bravo. Amina, ihfa. Šta je to ihfa? Ihfa je kuransko pravilo koje će biti kada dođe n sa sukunom ili tenvin, en, in, un prije sljedeći 15 harfova. Z, d, zl, s, sl, t, to, z, zl, d, do, f, š. Tada se n uči kroz nos sa teždidom. Tada se nun uči kroz nos sa teždidom. Edina, a gdje nam ti reci bilagune? Šta je to bilagune? Bilagune je kuransko pravilo koje će biti kada dođe na sakin ili termin en i un prije l i r. Tada dolazi do potpunog uklapanja. Tarik, šta je to lafzatullah? Lafzatullah je pravilan izgovor riječi Allah. Kada ispred i do riječi Allah dođe i, Allah se uči mehko. Kada ispred riječi Allah dođe u ili tada se Allah uči krupno. Allah se uči krupno. Almira, šta je to damir? Damir rečicom ili kada damir dođe ispred dugog samoglasnika uči se kratko, kada damir dođe ispred kratkog samoglasnika uči se dugo. A kad dođe iza sukuna, onda se uči kratko, tako je. Ko će nam reći kalkalu? Dijana, hajde. Kalkala je kuransko pravilo koje će biti kada stajemo na nekoj riječi ili kada stajemo na kraju ajeta, ta riječ završava sa ktbđd, tada ktbđd učimo odsječeno tako da glasno znači. Evo još ćemo samo da nam Mesiha kaže, kad učimo Kur'an i dođu nam 2 puta 3 tačkice iznad ajeta, šta to znači? Kada učimo Kur'an i iznad ajeta dođe na 3 tačkice, to znači na prvim tačkicama moramo stati, a ako ne stanemo na prvima, onda moramo na drugima. Tako je, na prvima, ako stanemo na drugima ne smijemo, a na prvima ako ne stanemo, na drugima moramo. Dobro, a na kojem to znaku moramo stati?
Mimo. Na malom mim. A kad dođe lam elif? Ne smijemo. A šta ako stanemo? Moramo se vratiti unazad jednu riječ. Tako je, bravo. Bravo. Mi ćemo, evo sad, početi sa učenjem sureta Jasin. Pa hajmo Dijana, počni.